Nakon prvobitnog negiranja odgovornosti termoelektrane Pljevlja za ekološki incident koji je doveo do pomora tone ribe u rijeci Čehotini, iz Elektroprivrede Crne Gore koja upravlja termoelektranom, priznali su odgovornost pojedinca u pljevaljskoj kompaniji. Policija je, međutim, podnijela krivičnu prijavu protiv termoelektrane Pljevlja i 4 zaposlena u toj kompaniji. Sumnja se također da je termoelektrana i ranije izazivala ekološke incidente, a isto misli i biolozi sa kojima je razgovarala Tijana Pravilović. Nadležni u termoelektrani Pljevlja nisu vršili nikakvu aktivnost na ventilima koji kontrolišu ispuštanje materija u rijeku Vezišnicu, koja se uliva u Čehotinu. Ovako su iz Elektroprivrede Crne Gore, koja upravlja termoelektranom Pljevlja, reagovali nakon što su sportski ribolovci u subotu iz Čehotine izvadili oko tonu mrtve ribe, koja je, kako se sumnja, pomrla nakon što su se u tu rijeku ulile otpadne vode. Samo 2 dana kasnije iz ove kompanije stiže drugačije saopštenje. Elektroprivreda Crne Gore je nakon još jedne detaljne analize utvrdila da je zaposleni u termoelektrani Pljevlja manipulisao ventilom koji kontroliše ispuštanje materija u rijeku Vezišnicu, koja se uliva u Čehotinu. Po sopstvenom priznanju, smjenski inženjer RD je bez dozvole nadređenih i poštovanja definisane procedure dao ovlašćenje za aktivnost rukovaocu na pomenutom ventilu, čime je došlo do ekološkog incidenta. Rukovodilac sektora za korporativne komunikacije u EPCG, Rajko Šebek, danas je odbio da za televiziju Vijesti zvanično ispred kompanije komentariše ovu situaciju. U telefonskom razgovoru nam je rezimirao sada već 3. objašnjenje od subote. Ekološki incident nije posljedica sistemske, već pojedinačne greške. Šebeka je nekoliko sati kasnije demantovala policija, koja je podnijela krivičnu prijavu protiv termoelektrane Pljevlja i 4 odgovorna fizička lica zbog ekološkog incidenta i pomora ribe u rijekama Vezišnica i Čehotina. Krivična prijava je podnijeta protiv Elektroprivrede Crne Gore, termoelektrane Pljevlja, izvršnog direktora termoelektrane Vladimira Šestovića, rukovodioca sektora za operativnu kontrolu i planiranje u termoelektrani DB, smjenskog inženjera u termoelektrani RD i SV, stručnog lica za zaštitu životne sredine u termoelektrani Pljevlja. Sumnja se da su preduzeće Elektroprivreda Crne Gore, termoelektrana Pljevlja i odgovorna lica u privrednom društvu počinili krivična djela zagađenje životne sredine i krivična djela nepreduzimanje mjera zaštite životne sredine. Postoji sumnja i da su zaposleni u termoelektrani Pljevlja radnje opisane u krivičnoj prijavi sprovodili i ranije. Biolozi kojima je specijalnost upravo ihtiologija kao i ekolozi imaju iste sumnje. Mislim da je to problem sistemske prirode i da je to način funkcionisanja termoelektrane, njihov modus operandi, da oni ispuštaju nekontrolisan način, ispuštaju te materije i da ne vjerujem da nisu unazad 7-8 godina to ispuštali, već su to radili nekontrolisan način. Ne pozivamo na skidanje glava sada svih, nego prosto nije ovo izolovani incident. Kontinuirano se radi takva vrsta zagađenja, bez kontrole, i oni svi u liniji odgovornosti, ti koji su prvi, koji nisu to, koji su propuštali do sada, sada je vrijeme da se ta pitanja riješe i da se ta odgovornost zaista izdigne na jedan nivo. A šteta nanesena ekosistemu na ovom području prevazilazi pitanje novca, naglašava Danilo Mrdjak. Mi ne možemo da ubrzamo proces rasta ribe, tako da sve one velike primjerci koji ste vidjeli da su uginuli na rijeci Čehotini, za njih treba nekih 5-6 godina da porastu onolike i tu ne može niti novac pomaže, niti bilo što drugo, to jednostavno je proces takav. Ipak poribljavanjem možemo pomoći ribi da se prije oporavi. To će, kako je najavljeno, učiniti Elektroprivreda.